U susret Vaskrsenju Hristovom, sutra je pred nama praznik Lazareve subote, kada u svim našim pravoslavnim hramovima proslavljamo svetom liturgijom onaj moment kada je Gospod naš Isus Hristos vaskrsao četvrodnevnog Lazara, kada je pokazao silu i snagu svoje božanske reči i moći, darovao svome prijatelju, kako ga naziva Sveto pismo, Lazaru život, pozvao ga da reči u božanskom, da ustane iz grobnice, da se pokaže pred jevrejskim narodom, a sve se to desilo u mestu Bitinija, u blizini Jerusalima, i nakon toga krenuo putem Jerusalima na svoje stradanje, na svoj posljednji svečani ulazak, kako se naziva. I upravo radi toga u našim hramovima i sutra ovdje u našem hramu Svetoga Oca Nikolaja u 17 časova bit će upriličeno večernje bogosluženje, na kom će deca zajedno sa svojim roditeljima, bakama i dekama proslaviti ime Božje i izgovarati one reči koje su izgovorila jevrejska deca kada su dočekala Isusa Hrista koji je ulazio u Jerusalim sedeći na magaretu, kako kaže Sveto pismo, koje su prethodno učenici njegovi pripremili, i klicala Hristu, spasitelju, reči Osana, sinu Davidovu, blagosloven onaj koji dolazi u ime Gospodnje. I u toj radosti praznika koji se sutra izvršava na Lazarevu subotu, i mi ćemo dati svoj doprinos u radosti koju su osjetila ta deca gledajući Gospoda Isusa Hrista kako krotak i smeren u srcu ulazi u Jerusalim, pravedan i milostiv, kako naziva proroštvo. I upravo pozivamo sve naše blagočestive građane i parohijane grada Šida da dođu u Sveti hram u 17 časova, pre toga naravno na Svetu liturgiju u 8 časova, da proslavimo ime Božije i na Cvetnu nedelju koja je pred nama također preko sutra na Svetu liturgiju koja će biti u 9 časova, na kojoj ćemo zamoliti Gospoda našeg Isusa Hrista da tu krotost i smirenost koju je On kao spasilac sveta, kao Bog nosio u svome bogočovečanskom srcu, da podari i nama kako bi što dostojnije, što časnije završili ovaj naš post koji je pred nama i kako bi što dostojnije dočekali Vaskrsenje Hristovo.